U klinici za dječju hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske prvi put je urađena kompleksna rekonstrukcija višestruke urođene anomalije crijeva kod novorođenčeta. Zahvat su izveli domaći stručnjaci predvođeni načelnikom klinike Aleksandrom Brkovićem uz pomoć konsultanta Blagoja Grujića sa Instituta za zdravstvenu zaštitu majke i djeteta Srbije dr. Vukan Čupić. Uspjehu su dodatno doprinijeli Emilije Došlov Šekara kao asistent, instrumentarke Nikolina Slijepčević i Dijana Tomić, anesteziolog Predrag Birić i drugi. Ovim poduhvatom učinjen je veliki iskorak u hiruškom liječenju najmlađih pacijenata u klinici za dječju hirurgiju, saopšteno je iz Univerzitetskog kliničkog centra. U saopštenju se navodi da je sumnja na anomaliju crijeva uspostavljena tokom trudnoće, što je nakon rođenja potvrđeno i radiografskim nalazom. Novorođenče koje je imalo zatvoreno 12. palačno i debelo crijevo, operisano je drugi dan po rođenju. Postoperativni tok je protekao uredno uz adekvatno tolerisanje hrane, te je novorođenče 14 dana nakon operacije pušteno na kućno liječenje.